Gledate dnevnik ovog kanala. Ja sam Andi Mioć i evo šta vam donosimo. U Bosnu i Hercegovinu stiglo 30.000 Sinovac vakcina koje je donirala Turska. U posljednja 24 sata u zemlji od koronavirusa preminule 54 osobe. U ovoj sedmičnoj istrazi vam donosimo priču o životu dijaliznih pacijenata, ali i obustavi hladnog programa u klinikama. Egipatski predsjednik naredio istovar kontejnera sa teretnog broda koji blokira Suetski kanal. Priča o ugroženim profesijama. Taksi prevoznici pod mjerama nemaju računicu za rad. Avion sa 30.000 doza vakcine protiv koronavirusa koje je Bosni i Hercegovini donirala Turska sletio jutros na Sarajevski aerodrom. Vakcine proizvođača Sinovac su upućene u centralno skladište u Mostaru, odakle bi trebale biti dopremljene i krajnjim korisnicima, nadležnim vlastima, entiteta i Brčko distrikta. Način raspodjele utvrdit će vijeće ministara. Podsjećamo, vijest o donaciji vakcina Bosni i Hercegovini objavio je turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan nakon sastanka sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine u Ankari 16. marta. Danas u Bosni i Hercegovini bilježimo nešto manji broj novozaraženih. Ipak broj smrtnih slučajeva je i dalje izrazito visok. Od posljedica koronavirusa od jučer su preminule 54 osobe. U nastavku vam donosimo sedmični presjek epidemiološkog stanja. Zaista rekordne brojke zaraženih u sedmici za nas na dnevnom nivou. Iako je danas nedjelje, iako smo navikli da vikendom imamo manji broj testiranih, manji broj zaraženih, ipak je ta brojka preko 1000, tačnije 1056 zaraženih koronavirusom, 54 osobe su preminule. Gledajući po kantonima, zaraza koronavirusa potvrđena je u svakom kantonu osim u Posavskom. No i dalje je situacija najteža u kantonu Sarajevo. Te brojke na dnevnom nivou u sedmici za nas zaista su bile najveće. Do sada svjedoci smo i da je veliki broj primljenih u bolnice. Tako imamo na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu trenutno 520 osoba hospitalizovanih pozitivnih na koronavirus, od čega je 63 osobe u respiratornom odjelu, odnosno sa teškom kliničkom slikom. Ono što kažu sami ljekari jeste da ovaj treći val i bilježi ti pacijenti sa težom kliničkom slikom. Zbog toga kažu kada otpuste jednog pacijenta, odmah drugi čeka da bude primljen na bolničko liječenje. Čak i po dva čekaju da budu primljene na bolničko liječenje. Veliki popunjenost kapaciteta na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu stvorila je pritisak i na opću bolnicu. Tako smo imali u sedmici iza nas da je na dnevnom nivou primljen najveći broj hospitalizovanih osoba od početka pandemije. Trenutno je preko 200 hospitalizovanih u općoj bolnici, od čega je 6 osoba na respiratoru. Osim u Sarajevu, ovakva situacija bilježi se još u nekim kantonima u Bosni i Hercegovini, odnosno u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ono čemu smo još svjedočili tokom sedmice jeste zaista veliki broj osoba koje čekaju ispred COVID ambulanti. Redovi su zaista veliki. Pacijenti kažu da čekaju više sati. Iako imamo podatak da se otvaraju nove COVID ambulante, iako smo otvorili nova mjesta za drive-in testiranje. Prema našim informacijama, veliki broj je i na privatnim klinikama. Ono što jeste obilježilo sedmicu iza nas je i dolazak vakcina za našu zemlju Bosnu i Hercegovinu iz COVAX mehanizma. Moram da kažem da je to jako važno jer je to zapravo prve vakcine koje je Bosna i Hercegovina kupila, prve vakcine koje nisu donirane. A kada govorimo o doniranim vakcinama, u federaciji se još uvijek vakciniše medicinsko osoblje vakcinama doniranim od Republike Srbije. U Republici Srpskoj situacija je nešto drugačija, tamo su već počeli da se vakcinišu stari od 65 godina. Moram da kažem i to da smo i danas dobili nove donacije, nove vakcine. Riječ je o 30.000 vakcina doniranih iz Turske. Razgovarali smo i sa vlastima kantona. Oni kažu da je sve spremno za imunizaciju. Tako očekuju da bi već naredne sedmice se krenulo polako sa tom imunizacijom, imajući u vidu to da smo dobili vakcine. Ono još što je važno kazati jeste da su na snazi mjere u različite su po kantonima, ali u kantonu Sarajevu ne rade kladionice, ne rade ugostiteljski objekti. Ono što je drugačije u odnosu na Republiku Srpsku jeste da te mjere od sutra će početi da popuštaju, odnosno kozmetički i frizerski saloni će početi sa radom. Kada je riječ o federaciji, mjere su različite od kantona do kantona.
Na skijalištima ski centra Bjelašnica Igmano danas su na snazi pooštrene mjere zbog naglog porasta broja zaraženih u Bosni i Hercegovini, saopćeno iz sarajevskog preduzeća ZOI 84. Mjere predviđaju ograničenje broja karata koje će biti dostupne za prodaju i smanjenje dozvoljenog kapaciteta parkinga. Covid redari su ovlašteni da oduzmu karte onima koji ne budu nosili maske i ne budu se pridržavali fizičke distance. Treći val koronavirusa najteži je ne samo u Europi, nego i u Bosni i Hercegovini. Bolnice su prepune, a osoblja i kreveta nedostaje. Sve klinike obustavile su hladni program. Operacija nema, samo one hitne. Posebna kategorija su onkološki i dijalizni pacijenti. I zaraženi i zdravi dijele isti aparat. Ne ide se samo po vakcinu u susjednu zemlju, nego i na transplantaciju. Kako sve funkcionira u doba korone, pogledajte u našoj ovosedmičnoj istrazi koju donosi Adisa Herco. Petak, 10 sati, vrijeme je za polazak. Tako Drenko Milojević, 27 godina, svakog drugog dana ide na hemodijalizu. Sve je lakše uz podršku. On je svoju našao u kolegici koja 10 godina je dijalizni pacijent. U istoj su grupi pa će zajedno ući i naredna 4 sata provesti spojeni za aparat. Kroz mrak pa u svjetlo. Aparat koji ih drži u životu. Ukoliko propuste samo dvije dijalize, spasa nema. Naše medicinske sestre, tehničari i ljekari stvarno daju sve od sebe da nam pomognu. Sad, mislim, sve ono što kažu u Božijim rukama, je li tako? Ali da je drukčije i teže, jeste. Mi se dodatno moramo čuvati, znači pogotovo što je naš odbrambeni sistem, znači imunitet, naručeno svakako. Pa dijaliza kod dijaliza je uvijek ista. Ona se nije promijenila, mada je problem sa pacijentima, smo imali puno zaraženih pacijenata, puno smo pacijenata izgubili. I sad trenutno imamo puno pacijenata zaraženih, imamo puno osoblja zaraženih, od doktora, od sestara i nije lako. Poseban problem je i za one koji zajedno dolaze u kombiju. Na njih država nije mislila. Čak ni maske i rukavice nisu dobili kao donaciju. Problema je mnogo i bez korone, a sve ovo dodatno otežava. Suočeni su i sa nedostatkom lijekova koji im znače život. Malo, pa nestane. Recimo, ovaj lijek Zemplar koji ja i kolegica koristimo, koji je zbog poremećaja rada paratiroidnih žlijezda, dolazi do disbalansa odnosa fosfora u krvi, znate, i onda stradaju zglobovi, stradaju kosti. I malo tog lijeka nestane. I to su neki problemi i još par ovih lijekova koji su nama veoma važni za naše stanje, da se održimo u dobrom stanju, da možemo biti pokretni. Koronavirus sve je zaustavio pa i transplantaciju. Niti jedna transplantacija u Bosni i Hercegovini nije urađena više od 13 mjeseci. Ta činjenica psihički otežava svakodnevnicu. Dođu, kažu, dani kada ne vide izlaz. Nekad tako padne čovjek i kad razmišlja malo više o tome, dođe u neko depresivno stanje i ne vidi rješenje ni izlaz nikako iz ove situacije. Ja lično, znači, pošto sam toliko dugo na dijalizi, a moja očekivanja su ma nikakva, tako da kažem. Znači, ja sam prihvatio to, čitavu tu situaciju i nastojim da izvučem iz svog života, znači svakodnevno iz dana u dan, najbolje što mogu. Drenko je i sam prebolovao koronu, 15 dana na podhrastovima. Ovu bitku je dobio, ali iz udruženja transplantiranih i dijaliznih pacijenata kažu mnogi nisu. Bez transplantacije pacijenti su umrli pored živog donora. Žalosno je da smo došli u situaciju da kad imamo da sestra daje bratu bubreg, da oni prikupljaju novce kako bi otišli u Hrvatsku, u Njemačku ili Tursku, da bi tamo obavili transplantaciju. To je žalosno da smo došli u takvu situaciju. Pomoć i razumijevanje političara i vlasti izostaje, ali solidarnost veća nego ikada. Medicinsko osoblje pomaže pacijentima, a sami pacijenti vode računa o onima slabim i onima koji su zaraženi, jer svi će na isti aparat. Mi gledamo da te pacijente koji imaju koronu, da malo skratimo dijalizu, da bi oni naveče se mogli dijalizirati, jer se dijaliziraju u istim salama gdje se mi po danu dijaliziramo.
Mnogo pacijenata ima na aparatima, naše osoblje mora ići na COVID odeljenja, na ispomoć, da dijalizira i te naše pacijente i da pomaže drugim pacijentima. U udruženju žena oboljelih od karcinoma dojke kažu veliki je problem što nema redovnih pregleda na kojima mnogo žena upravo tako otkrije bolest u ranoj fazi kada se može izliječiti. Iako su onkološki pacijenti, oni kojima je sada najteže, ipak do redovnih terapija mogu doći, no uz dosta teže uslove. Svaka žena koja treba uraditi neke pretrage, obnoviti nalaze ili primiti terapiju, prije toga treba uraditi PCR test i sa negativnim PCR testom može da uradi terapiju. Svi ostali koji nisu hitni slučajevi ne mogu doći u dom zdravlja. Operacija će biti samo ako specijalista procijeni da je to neophodno. Pravila važe za sve kliničke centre u državi. Hladni program je obustavljen prije 9 dana. To je uslovno rečeno hladni program obustavljen, jer teško je odlučiti šta je samo taj hladni operativni program, pa prijeći samo na akutni ili neophodni. Takve odluke za operacije donosi stručni kolegi, odnosno svaki doktor specijalista koji procijeni da je to stanje neophodno. Samo hitni slučajevi u domovima zdravlja, čekaonice porodičnog lekara skoro prazne. Što se tiče hroničnih bolesnika, njihova terapija je neupitna, njihova terapija se određuje i tromjesečno, prema tome tu ima i saradnja sa Zavodom zdravstvenog osiguranja i sa apotekama. Dosta stvari se može uraditi i telefonskim kontaktom, elektronskim uputnicama, receptima, tako da je preporuka za ostale pacijente koji nemaju sumnju na COVID da se sa što manje kontakta uradi što više stvari. Struka poručuje od COVID-a pate svi. Pate oni koji su obolili kao i oni koji nisu. Problem je nerazvijenost zdravstvenog sistema. Zdravstvenog kadra odavno nedostaje. Sada najbolje osjetimo odlazak lekara specijalista iz države, poručuje dr. Dragan Stevanović. Ako imate podatak da je danas 750 ljudi sa upalama pluća hospitalizirano na 2000 kreveta, oko tih ljudi treba neko da radi. Znači, veliko je pitanje koliko imamo stručnih kadrova koji mogu raditi i druge poslove. Koliko ja sad znam, rade samo ono što je neophodno, znači rade se maligni bolesnici, neodložne operacije, neodložne kardiološke intervencije i operacije, dijalize, a sve drugo je stavljeno u drugi plan. U drugom planu je i Drenko s početka naše priče, kao i svi drugi onkološki i dijalizni pacijenti. Nisu na listi prioriteta za vakcinaciju, a odlazak u drugu zemlju sebi ne mogu priuštiti. Prvo zbog financija, a drugo iz zdravstvenog stanja. Koronavirus već je odnio živote onih rizičnih pacijenata, a pitanje je koliko će ih još dočekanja na svoj red za imunizaciju. Benjamin Arslanagić, koji je osumnjičen da je jučer u centru Sarajeva vozilom ubio Vedata Ibrahimovića, predan je u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. Zajedno s Arslanagićem tužilaštvu je predan njegov maloljetni saučesnik. Biće zadržani 24 sata i u tom roku će postupajuća tužiteljica odlučiti o daljim mjerama. 10-godišnji Vukašin Samardžija iz Nevesinja stradao je zadesnom smrću koja je nastupila kao posljedica smrzavanja, potvrđeno iz Trebinjskog okružnog tužilaštva. Prema nalazu obdukcije, tome je najvjerovatnije prethodio epileptični napad. Dječak koji je sa psom nestao u četvrtak poslije podne nađen je jučer oko 11 sati u mjestu Ljubovića bara, nekoliko kilometara od kuće. Tijelo je nađeno u šumi u Plitkom potoku, a dječakov pas se u petak poslije podne vratio kući. U jučerašnju potragu bilo je uključeno više od 300 ljudi. Delegacija Federalne uprave policije je položila vijence na grob nekadašnjeg zamjenika ministra unutrašnjih poslova Federacije Joze Leutara. Na Leutara je 16. marta 1999. godine u Alipašinoj ulici u sarajevskom naselju Ciglane izvršen atentat, dok se na posao vozio službenim vozilom u kojem je s njim bio vozač. Automobil je eksplodirao u blizini tadašnje zgrade ambasade SAD-a, pri čemu je Leutar zadobio teške povrede, od kojih je preminuo nakon 12 dana u bolnici Koševo. Ni poslije 22 godine nalogodavci i izvršioci ovog zločina nisu otkriveni. Ministri odbrane 12 zemalja, među kojima su SAD, Britanija, Japan i Australija, zajednički su osudili jučerašnje krvoproliće u Mijanmaru, u kojem su snage sigurnosti ubile 107 osoba, među kojima i 7 djece.
U zajedničkoj objavi su osudili vojsku Mjenmara za korištenje smrtonosne sile protiv demonstranata i poručili da je svaka profesionalna vojska odgovorna da štiti građane kojima služi. Mjenmar je u stalnom previranju od 1. februara kada je vojska zbacila civilnu vlast zemlje, što je pokrenulo masovne prodemokratske proteste. Najmanje jedna osoba je poginula, 14 je povrijeđeno u napadu na crkvu u gradu Makassar na području Južnog Sulavezija u Indoneziji. Iz tamošnje policije su saopćili da je najvjerovatnije riječ o terorističkom napadu. Bomba je eksplodirala tokom svete mise ispred katedrale. Do sada niko nije preuzeo odgovornost za napad. Oko 10 sati i 35 minuta desio se samoubilački bombaški napad ispred katedrale u Makassaru. Bombaš je poginuo, a 9 ljudi je ranjeno, 5 policajaca i 4 člana crkvene kongregacije. Bila je snažna eksplozija, snažna detonacija od koje su otpadali prozori na susjednom hotelu. Egipatski predsjednik Abdel Fattah al-Sisi naredio je početak operacije istovara kontejnera sa teretnog broda Ever Given koji je nasukan u Suetskom kanalu. Ogromni brod, težak 200.000 tona, od 23. marta blokira Suetski kanal, jednu od najvažnijih trgovačkih ruta na svijetu. Za svaki sat blokade globalna privreda trpi štetu od oko 400 miliona dolara. Dosadašnji napori da se brod oslobodi nisu uspjeli, zbog čega i počinje istovar koji će olakšati brod i pomoći da ponovno zaplovi. Velike nezgode se uvijek dešavaju zbog velikog broja razloga ili greški u kombinaciji. Možda je zakazala tehnika ili je riječ o ljudskom faktoru. To ćemo otkriti tokom istrage. Ne možemo još ništa dokazati. Jedini jasni razlozi su jaki vjetrovi i pješčana oluja, ali to nisu jedini faktori. Najmanje 245 osoba je uhapšeno u Bjelorusiji na protestima protiv predsjednika Aleksandra Lukašenka, objavile su lokalne grupe za ljudska prava. Opozicione grupe su jučer pozvale na proteste protiv dugogodišnjeg autoritarnog vođe, a demonstranti su se uglavnom kretali ulicama. Video snimci objavljeni na internetu pokazuju da je policija nasilno suzbijala demonstracije. U Bjelorusiji nije bilo većih protesta otkako su sigurnosne snage suzbile masovne proteste prošle godine nakon predsjedničkih izbora u augustu na kojima je Lukašenko pobjedio, a opozicija ga optužila za namještanje i izbornu prevaru. Više stotina ljudi okupilo se sinoć u centru Kopenhagena u znak protesta protiv kontroverznog zakona o virusu i plana Danske da uvede takozvane korona pasoše. Tokom demonstracija, uglavnom mlađih ljudi, korištena je i pirotehnika. Jedna osoba je uhapšena zbog bacanja petarde na policijske službenike. Glavni problem zakona za demonstrante je član koji nalaže dupliranje zatvorske kazne ukoliko krivično djelo ima pozadinu ili je povezano sa epidemijom COVID-a. Protive se i uvođenju korona pasoša, mobilne aplikacije koja će se koristiti da se utvrdi da li je neko primio vakcinu, prebolio COVID ili ima negativan test ne stariji od 72 sata. Gradovi širom svijeta sinoć su ugasili svjetla tokom sata planete Zemlje. Tema ovogodišnjeg sata Zemlje je veza između uništavanja prirode i izbijanja bolesti poput COVID-19. Ugašena su bila svjetla na znamenitostima Pariza, Rima, Moskve i brojnih drugih prijestolnica na svim kontinentima. Vraćamo se domaćim temama. Mnoge profesije su ugrožene već godinu dana od kako je pandemija počela. Među njima su i taksi prijevoznici. Navode da apsolutno nemaju računicu za rad, da pomoć gotovo i nisu dobili. Centar, čujemo se. Nedžib Memović radi kao taksista u Sarajevu već 36 godina. Kaže da nije zapamtio veću krizu kao u proteklih godinu dana. Vjerovali li ne?
80% mi nemamo posla. Evo recimo, današnji dan nam je juče i prekliče i od kada je korona. Mi dođemo ovdje u 7 sati, odemo kući jutri u 4 u 5 sati, ne možemo pazariti 20 maraka. A državi je 15. Goriva je 10, mi pazarimo 20 do 30 maksimalno. Određenih vrsta pomoći od nadležnih organa je bilo, ali su to sve jednokratni oblici pomoći koji ne mogu obezbijediti ni minimalac. Dobili smo dva puta po 400 maraka prije pola godine. I jesno su oslobodili, zavisno od opštine, kao 3 mjeseca prošle godine, 4, 5, 6 mjeseca da ne plaćamo ništa. Međutim, neke opštine to ne pikaju, recimo Novi Grad to ne pika, neke pikaju. Tako da, ako ovako nastavi, ja ne znam. Gotovo pola taksista sa ovog štanda u Sarajevu je već prebolovalo koronu. Izloženi su svakodnevnom riziku i u kontaktu sa oboljelim od koronavirusa. Provode mjere zaštite, ali je nemoguće kontrolisati širenje virusa. Slušaj, prvo u auto nema nikog ući bez maske. Drugo, strogo od zada, neko se kao buni, ja naviko naprijed, pa ja naviko sam ja što štao, sad trenutno morate od zada sjesti. Maske ko nema, ne mora ući. Tako da, većinom se pridržavaju. Nadaju se da će i oni ući u prioritetnu kategoriju za vakcinaciju, jer su, kako kažu, izloženi isto koliko i medicinski radnici i novinari na terenu. Biciklistička reprezentacija Bosne i Hercegovine pokrenula je trening kamp za bicikliste u Mostaru. Osim doprinosa razvoju sporta u tom dijelu Hercegovine, nadaju se da će doprinijeti i turizmu. Riječ je o prvom trening kampu takvog tipa u našoj državi. Za svjetska prestižna takmičenja Branislav Amela i Kenan pripremali su se u Hrvatskoj ili Crnoj Gori, jer Bosna i Hercegovina nije imala trening kamp. Vi mladi uspješni sportisti ljubav za biciklizmom njeguju od malih noga, prvi put su dobili prilike doći na pripreme u Mostar. Ja sam prije nekoliko mjeseci počeo trenirati i sviđam se što sam došao na ove pripreme. Pa više smo išli po Srbiji, ali naravno ove godine idemo na EOF i potruču se da donesem što bolje rezultate države. Treba nam dosta priprema i dosta napornog rada da bi se moglo biti u vrhu sa najboljim. Obaveze i pripreme za prestižna takmičenja ovim mladim sportistima nije bilo lako za uskladiti. Sada će imati više vremena, a moguće je razmišljati o razvoju ovog sporta u Bosni i Hercegovini. Pretežno su pripreme se vršile poreću ili u Crnoj Gori, ili samostalno smo radili svako kako je stizu, dok evo, odmah je čim je došlo da predsjednika Toni Zorić obećao nam kamp i ovo ostvario je to. Stvarno ja vam zahvaljujem jer ovo što sam za sad vidio, ja sam presretan. Sretni smo što Hercegovina i posjede i bike friendly standardi i 1300 km uređeni biciklistički staza koje pogoduju evo, i profesionalnim biciklistima i rekreativicima. I imamo svu tu ponudu koju možemo ponuditi i profesionalnim biciklistima i cikloturistima i evo, voljni smo da svi oni dođu u Hercegovinu, da ih ugostimo. Hercegovina je za pripreme biciklista pogodna zbog veoma povoljnih klimatskih uslova. Tako i tokom zime može, osim reprezentativaca i ljubitelja biciklizma, dovesti i turiste. Doista nismo imali pripreme u Bosni i Hercegovini. Imamo kvalitetan kadar, kvalitetne trenere i evo, to je sve nekako do sada stagniralo. Sad je, evo, kako da kažem, neki pravi trenutak da napravimo i taj kamp ovdje i da naše trenere odrade svoj posao i da educiraju djecu koja će, evo, ponovo kažem, ponosno predstavljati svoju državu Bosnu i Hercegovinu na međunarodnim trkama vani. Sagovornici smatraju da Hercegovina ima kapacitet da bude među evropskim centrima po pitanju razvoja cikloturizma. Krajnji cilj je, kažu, napraviti biciklističku trku kroz Bosnu i Hercegovinu. U nastavku pregled sedmičnih dešavanja donosi novinar Avdo Avdić. Sarajevo. Mostar. Tuzla. Banja Luka. Beograd. I opet Sarajevo.
Možda bi sada trebao biti kraj ovog pregleda sedmice, ali red je prokomentarisati još poneki događaj. Gradsko vijeće Sarajevo. Bogić pristao, možete Bogić odbio, predloženi. Bogić izabran, a Bogić drugi, odbio. Kako da živim život? Zatrubimo za Bogića. I tako prođe sedmica u kojoj je bilo bitnije zašto neko neće da bude gradonačelnik Sarajeva od toga zbog čega dnevno u Sarajevu umire 20-ak ljudi. Mi ćemo imati najvjerovatnije sa ovim mjesecom. Možda i više nek čitavu prošlu godinu za ova 3 mjeseca. Idemo malo do Banja Luke. Molim sve građane da se stvarno pridržavaju svih mogućih mjera i da razume da jako velik broj ljudi dolazi poslije COVID-a i da nama na rukama jako velik broj ljudi umire, da ne znam kad je prošao dan da se ne desi smrtni slučaj, a što je najžalosnije od toga, jako je puno mladih ljudi. Sad ćemo malo do Sarajevskog aerodroma, gdje nam je vlast pred kamerama službeno okrenula leđa. Bili uz nas cijelo ovo vrijeme koji ste nam dali potporu da izdržimo i da ne izgubimo nadu. I da, Sattler je bio uz nas. Vidite li gdje na papiru kovak sa zastavu Evropske unije? Ne baš. Ali ambasador Evropske unije pojavio se da pokaže da je bio uz nas. Tako što se uslikao kada su nam isporučili 30.000 od ukupno 1.200.000 vakcina koje smo platili. Danas je stiglo cjepivo Pfizer. Vakcina Sputnik, koju je naručio Fadil Novalić, još nije stigla. Malo je zakočila na putu iz Moskve, otprilike negdje kod Beograda, gdje desetine hiljada bosansko-hercegovačkih državljana traže spas od COVID-19. Srce za Vučića. Još malo, pa će i ono srce Sarajeva biti uručeno srbijanskom predsjedniku, vođi naših naroda i narodnosti, koji je pronašao vakcine za sve. Federacija nije uspjela. On pričaju 500.000 doze, ali nije naručila, nema nikakve ugovornice šta dešava na tom planu. Ja volio da jeste, ali nije. Pa dobro, nije baš da se ništa ne dešava. Novalić je u sudnici jer je preko maline nabavio respiratore. Mostarski zdravstveni radnici su u štrajku, tuzlanski rudari su u štrajku i sarajevski građani su u štrajku. Jer ih je nakon Bogića odbio i Bogićević. I još jedna informacija za kraj dnevnika. Najbolja BH skijašica Elvedina Muzaferija osvojila je 3. mjesto u kombinaciji na državnom prvenstvu u Sloveniji. Više sportskih novosti donosimo u bloku koji slijedi. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.